Danas smo u saradnji sa Udruženjem pčelara iz Vlasenice i organizacijom Muslimed organizovali dodjelu pčelinjih društava za korisnike projekta Pčelarstvo i ruralni razvoj. Radi se o projektu u vrijednosti više od 110.000 konvertibilnih maraka koji zajednički finansiraju općina Vlasenica, Muslimed i sami korisnici. Kroz ovaj projekat podržano je već 14 pčelara sa pčelinjim društvima sa neophodnom opremom za započinjanje bavljenja pčelarstvom, da kažemo. Naravno, tu je bio čitav niz edukacija i svakako podrška svim ovim pčelarima. Bilo kakav problem da se pojavi na pčelinjaku, imaju apsolutnu podršku i nas iz opštine i kako organizacija Muslimed.